Mart, kao i prethodnih godina, donosi prolećne susrete, koji počinju opštinskom smotrom recitatora, a novi ciklus takmičenja počinje i za pozorišta. Pored 6 amaterskih predstava, koliko je za sada prijavljeno, publika u Staroj i Novoj Pazovi moći će da pogleda i 2 profesionalne. Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo sa Nedom Arnerić i Feđom Stojanovićem u toj postavci. Ta predstava će biti 16. marta u 20 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova, u sali Kulturno-poslovnog centra, u stvari Domu kulture u Novoj Pazovi, Akademija 28, dolazi nam sa predstavom Pazi šta želiš. U ulogama su nam gostuju Aleksandar Radojčić, Aleksandra Tomić i Radovan Vujović, a u režiji Jane Maričić. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje za ovaj mjesec 2 izložbe. U galeriji izložbu slika Bojana Kiridžića, a u holu pozorišta interaktivnu izložbu škole ikonopisa i slikarstva. Slede i 2 zanimljiva muzička programa. Promocija CD-a Tamburaškog orkestra muzičke škole magistra Ljubinka Lazića i koncert Stopama naših predaka. U organizaciji i opštine Stara Pazova, ali pre svega Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve i sa gostima, sa umetničkim društvom iz Sakrfa iz Grčke, Agios Mateos koji gostuju sa horom, onda hor Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve Zvonce iz Stare Pazove i hor Sveti Nikolaj Srpski iz Nove Pazove. Predvešće nam koncert 15. marta u pozorišnoj sali Stara Pazova. Ljubitelje filma očekuju 4 filmske večeri u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima sa hit naslovima dečijih, animiranih i igranih filmova.